program podrška podsticajnom roditeljstvu kroz igru je program koji se organizuje uz podršku UNICEF-a, uz podršku stalne konferencije gradova i opština i LEGO fondacije koja pruža neku finansijsku podršku. Cilj ovog programa jeste da se posvetimo i podstaknemo rani razvoj dece, znači dece od rođenja do 6. godine, da ukažemo na značaj bavljenja roditelja decom kroz igru i da negde damo podršku svim roditeljima kroz raznorazne nove usluge i radionice. Konkretno u Centru za socijalni rad sprovodit će se porodični saradnik koji će uključivati obilazak i pomoć onim porodicima kojima je to potrebno. Što se tiče polivalentne patronaže, one organizuju školicu za roditelje i što se tiče predškolske ustanove, one organizuju isto školicu za roditelje u okviru svojih ustanova.